Opština Čajetina i turistička organizacija su i ove godine spremili bogat i raznovrstan program na Kraljevom trgu. Naš centralni događaj je doček nove godine i svi događaji i manifestacije koje se održavaju na Kraljevom trgu, koji su besplatni za posjetioce, vezat će se za taj datum. 27. decembra očekuje nas besplatna podjela paketića za decu na Kraljevom trgu sa teritorije opštine Čajetina i to se pokazalo kao jedna izuzetna manifestacija jer privuče sve naše mališane sa teritorije opštine Čajetina koji uživaju u nekom muzičkom programu koji se za njih pripremi i naravno u slatkim paketićima koje opština podeli deci. Zatim nas očekuje i doček nove godine, 31. decembar je rezervisan za koncert Peđe Jovanovića, naravno uz trubački orkestar Dejana Jevđića, uz pregršt manifestacija i događanja, aktivacija pre samog koncerta, naravno na Kraljevom trgu. Koncert Peđe Jovanovića je planirano da počne u 21 čas i verujemo da će, kao i svake godine, veliki broj posjetilaca se odlučiti da novu godinu dočeka na našem Kraljevom trgu. 1. januar ili tako zvana repriza je rezervisan, Kraljev trg je rezervisan za koncert Lada Georgijeva. Također verujemo da će veliki broj posjetilaca biti na Kraljevom trgu i uživati u kvalitetnom muzičkom programu. Ono što je novina za ovu godinu, a što se priprema, to je jedna ulica, odnosno jedan radni naziv projekta koji smo osmislili u turističke organizacije opštine Čajetina. To je Božićna ulica Zlatibora, koja će biti otvorena zapravo zvanično 21. decembra. U pitanju je projekat koji je smešten u strogom centru Zlatibora u trajanju od mjesec dana na 3 ili 4 steđa. Smenjivaće se raznorazni programi za decu, animacije, bioskop na otvorenom, dečije predstave, koncerti, crtani junaci u jednom bajkovitom ambijentu Zlatiborske trgovačke ulice, gdje će imati priliku i da naši proizvođači, prodavci suvenira, proizvođači hrane plasiraju svoje proizvode, privuku veliki broj posjetilaca, ali i naši najmlađi posjetioci sa svojim roditeljima, prijateljima, porodicom uživaju u zaista jednom bogatom programu koji planiramo za njih da osmislimo u ovoj ulici. To je jedan nov projekat, jedan projekat koji ove godine pokrećemo prvi put i ja vjerujem da će u godinama koje dolaze taj projekat postati tradicionalni i da će se iz godine u godinu njegov sadržaj i kvalitet unapređivati.